Uz izvođenje pjesama poznatih autora sa kojima je Rade Tomić Bijeli sarađivao i uz izvođenje na gitari poznatih kola, Prnjavučani su se prisjetili poznatog virtuoza na gitari. Zvukom struna na gitari, ali istančanim glasom muzičkih izvođača, bila je probuđena prava emocija kod publike koja je tiho izgovarala stihove pjesama i uživala u dobrom muzičkom zvuku. Sve ovo imalo je za cilj da se sačuvaju uspomene na jednu legendu i bojema, navode organizatori. Ja sam sa njim proveo posljednje 3 godine života kao njegov učenik. Intenzivno smo se družili i naravno davao mi je časove gitare, gdje smo se kroz taj neki period jako dobro i blisko upoznali i tu se rodila ta neka ljubav i zbog tog svega nekako sam dao sebi zadatak da uz pomoć svojih drugara, prijatelja, kolega, organizujemo ovako nešto njemu u čast. Mislim da je za Prnjavor bio jako, jako veliki ambasador što se tiče muzike i na taj način da se najbolje predstavlja. Gdje god da smo otišli, čulo se to neko pitanje, da li smo čuli za Bijelog, da li je on bio stvarno takav virtuoz, da li je stvarno tako njegova gitara svirala i pričala kao što govore. A našem sagovorniku poznati muzičar je znao dosta pričati o raznim avanturama i doživljajima koje su obuhvatile njegov život, zbog čega bi se zasigurno mogao napisati dobar roman. Mnoge priče slušao je i od muzičara i osoba koje su ga lično poznavale, pri čemu kažu da je bio muzičar isticajnog karaktera i duše. Naš ovaj region, bar koliko sam ja odlazio u druge gradove i svirao, ljudi koji se bave muzikom, pa i oni koji su iz tih generacija njegovog doba, poznaju ga i poznaju ko je on i uvijek rado pitaju kakav je bio, šta je radio i tako te neke stvari što se tiče njegovog života, uvijek su nas rado pitali. Koliko su vam generalno Prnjavorčani izašli u susret i koliko po vama oni njeguju i poštuju lik i djelo Bijelog? Smatram da pogotovo generacije, njegove generacije, ljudi iz tog perioda, da jako, jako su bliži tome nekome, njegovome stvaranju muzike i tog što je on činio na gitari. Pa jedna od ideja zašto smo napravili ovako nešto je to da i mlađe generacije upoznamo sa likom i djelom Rade Tomića Bijelog, da znaju, da ga bolje upoznaju, da znaju ko je bio iskreno. Sjećanja na Bijelog i danas žive kod mnogih koji kažu kako rado pamte svaku njegovu odsviranu melodiju. Kroz gitarske zvuke je govorio, a sa pravom je i ponio titul jugoslovenskog paka Delusije. Njegovi najmiliji tvrde kako niko u okruženju nije sa takvom lakoćom imitirao buzuki, grčki i španski melos i kako su mnogi tvrdili da je imao apsolutni sluh. Jer on ipak, pored Željke Smolića Smole, oni su jedni od rijetkih koji su ostavili jedan umjetnički trag na ovaj naš, u ovoj našoj maloj opštini, ali i šire, jer za Bijelog su znali širom Europe pa i svijeta. Njegova CD-ovi su otišli čak i do Irana, tako da jako mi je drago i jako, jako mi je značajno. Ponosan sam na njega, ponosan sam na sve ove dobre ljude koji su učestvovali u ovom pomenu i volio bi da se ovo pretvori u jednu manifestaciju koja će i narednih godina da traje i da time još Prnjavor dobije jednu kulturnu manifestaciju više. Istaknuto je da je Bijeli svojom zaslugom ovjenčao Prnjavor kroz gitarske zvuke, pri čemu je doprinio da ovaj instrument postane popularan na ovom području. Kroz svoju muziku smatraju da je on dao život gitari u Prnjavoru. On je dao život tom instrumentu. Ima mnogo učenika, je danas njegovih bilo prisustvovali, svirali su Miloš, Saša, da ne pominjem dalje. Jednostavno, kroz njega su ljudi zavolili gitaru. U Prnjavoru. On je mogao da otvori svoju školu, naravno, ali on nije bio tog, nije imao tu namjeru, imao je namjeru, ali nije to ostvario, ali je imao tu želju, učio ih je privatno, oni su mu zahvalni dan danas, mnogi su jako dobri gitaristi, ali ipak im je i pružio tu jednu, nije im samo dao znanje gitare, nego im je, učio im je život, on je bio veliki bohem i
i družio se sa velikim poznatim ličnostima 70. godina i 80. i naše jugoslovenske, da tako kažemo, umjetničke scene. Da je svojim likom i djelom zadužio Prnjavor, ali i muzičku scenu na ovim prostorima, smatra i opštinsko rukovodstvo. Ono što želim zahvaliti se jeste svima koji su danas ovdje učesnici programa, koji su se na ovaj način pjesmom i muzikom, onim čime od čega je radi i živio i zašta je živio, na najbolji način sjetili ovog svega da obilježimo na ovaj način 10 godina. Smatram i ja da ove aktivnosti i manifestacije posvećene njemu trebaju da žive i narednih godina, ne samo na ovu 10. godišnicu. Ja sam njega i lično poznavao i reći nakon završene muzičke škole, on je bio neko ko mi je pisao note onako rukom za vježbanje sutra meni na harmonici. Sigurno reći ne samo da je prenosio muzičko znanje i obrazovanje, nego i sve ono svoje životno iskustvo sa kojim je živio i koje je stekao tokom svog života. Podsjeća je da je dužnost svih novih generacija na području Prnjavora da odaju počast svima onima koji su ostavili nemjerljiv trag kada je u pitanju kulturni život ove lokalne zajednice. Što ja smatram jeste da također dijelim vaše mišljenje da Prnjavor zaista ima ljudi koji su umjetnosti postigli značajne rezultate i ja smatram da ne samo da se trebamo određeni dana sjećati njih, nego evo ja ću to sad biti iskren pa ću reći kad je osnivana i muzička škola, ja sam bio zagovornik ideje da muzička škola nosi ime prema nekom ko je bio u Prnjavoru, ovdje živio i djelovao, zaista ima takvih ljudi. Sve vokalne soliste pratio je Narodni ansambl i Tamburaški orkestar Gradskog kulturnog umjetničkog društva Pronija iz Prnjavora. Inače, Rade Tomić Beli rođen je 1950. godine sticajem okolnosti u blizini Ljubljane, jer je njegov otac Stanko bio vojno lice, te se uslijed razmjena koje su se tada praktikovale našao u Sloveniji, potom Kragujevcu, da bi se konačno vratio u Prnjavor. Još od rane mladosti probudio interesovanje za muziku, pri čemu se isticao njegov razvijen sluh. Sarađivao je sa brojnim muzičkim velikanima, među kojima su i oni najveći Toma Zdravković, Boki Milošević, Cune Gojković, Muharem Serbezovski, Boras Pužvić Kvaka i drugi. Pojedina kola koja je snimio uvrštavana su na kompilacije najbolje muzike Balkana, a instrumentali kao što su Marin Vez, Skopska Topana, Ademovo kolo i drugi uvijek će se slušati. Rade Tomić preminuje 2012. godine nakon kratke bolesti.